Danas su organizovane dve akcije u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine iz Novog Sada. Akcija je organizovana prostorijama Crvenog krsta Šid, odazvalo se 44 davalaca. Također u isto vreme održana je akcija u zdravstvenoj stanici u Moroviću za meštane Morovića, Višnjićeva i Jamene i gdje se odazvalo 54. Znači, otprilike negdje blizu 100 jedinica krvi je danas prikupljena na današnjim akcijama. Akcije su organizovane u isto vreme kako bi što veći broj davalaca mogao da dođe na akcije, gdje kako u Šidu, tako i u Moroviću. Još uvijek nismo napravili kompletne analize, osjetno je manji broj davalaca u odnosu na raniji period, ali evo pošto smo tek u uhodavanju na organizovanje akcije, sljedeće godine će vjerojatno biti mnogo bolja, ali u principu smo zadovoljni sa našim saradnicima iz Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine, gdje akcije idu mnogo brže, nema mnogo čekanja, tako da i oni koji rade, a žele da dođu da daju krv, evo ovom prilikom ih pozivam da dođu, da ide sve mnogo brže i da neće dugo čekati, da bi što pre se vratili na svoje daljnje obaveze.